Kaže Allah, kome Allah ne dadne svjetlost, ne može mu niko svjetlost darovati. Koliko ste puta upoznali insane, ljude, čestite, možda starije naše dede, nane, koji vidiš mu nur na licu. Vidiš ti da je njegov namaz važniji od bilo kakvog dunjalka. Vidiš da mu je tuđi hak teži nego bilo šta drugo što može da zaradi. Upoznali ste te ljude. I vidiš mu na licu vezu sa Allahom. Allah kaže, kome on ne dadne svjetlo, svjetla ne može imati. Hoćeš svjetlo, hoćeš da vidiš put, hoćeš da vidiš izlaz iz krize, iz iskušenja, da vidiš smisao te gobije kroz koju prolaziš, da ljudi na tebi svjetlo vide, to ti samo Allah može dati. Ne možeš to kupiti, ne možeš to potkupiti. To ti samo Allah može dati. Kada? Kad kucaš na vrata njegove milosti. Kad se poniziš pred Allahom. Kad od njega tražiš i za njega se vežeš. A nema ljepšeg načina da se insan za Allaha veže nego da uči znanje radi njega, ponizi se pred njim na namazu i nastoji svakoga dana iznova da shvati, ja sam rob Allahu, a ti si moj rab. Ja sam rob, a ti si gospodar. I onda iznova tako čovjek sebe malo pomalo odgaja. Sve do trenutka dok ne dođe pred gospodara svih svjetova, a on zadovolja sa njim. Kad razmisliš ovako o tim ajetima, kad razmišljaš o Kur'anu generalno, svakog od nas nešto sikira. Ili su to ljudi, ili su okolnosti, ili su obaveze. Nema među nama insana koji rah, to je dunjalk. Ovo nije džennet, nemojte očekivati da su ovdje idealne stvari. Nemojte ovdje očekivati dan nakon kojeg nema problema, nema. Toga nema, to je za džennet rezervisan. To je vezano za budući svijet. Ali onda kad razumiješ ovo na pravi način, onda svakoga dana iznova pokušavaš da se Allahu približavaš. Iako znaš svoje slabosti, znaš koliko si grešni Allahov rob. I onda samo razmišljaš i sanjaš i moliš gospodara da dođe onaj dan kad će stat pred njega on zadovoljan s tobom. Zamisli subhanallah tu. Dođeš pred Allaha uzvišenog. I vladari, i kraljevi, i siromasi, oni koji su bitni, koji su nebitni, koji su zdravi, koji su bolesni, koji su bijeli, koji su crni, koji su na pozicijama, koji su poniženi, svi dođu pred Allah. I jedino za čim će tad insan svaki od tih ljudi da žudi, jeste da li će Allah biti zadovoljan sad. Jedino će to biti bitno. Allah je izvor svjetlosti nebesa i zemlje. Kome Allah svjetlo ne dadni, nikomu drugi svjetlo ne može dati. I zato u toj našoj borbi, sa problemima, sa iskušenjima, sa grijesima, sa slabostima, samo se za Allaha vezati. Znam jednog insana koji je haram ostavio nakon što je 30 godina konzumirao to. 30 godina konzumirao. Pa žena mu kaže, pa nemoj to, bolan. Pa doktor mu kaže, pa ode ti zdravlje tvoje. Pa ga komšiluk izbjegava zato što problem pravi. I svi mu govore da to nije dobar način života. Kažem, ta insana, znam insana lično. Kaže, dok nisam jednoga dana, poput malog djeteta, osamio se u sobi i kod dijete se isplaku i kazu, Allahu, ja znam da ovo ne treba, ali ne mogu bez tebe. Znam da ovo nije u redu, gospodar. Mladići koji idu u kockarnicu, u kladionce, u samoći svoje sobe kaže, gospodar, ja znam da ovo nije u redu. Allahu, znam da nije u redu, ali ne mogu, Bože moj. Djevojke, mladići koji grijeh čine na tamnim mjestima, a nisu u braku, kažu, gospodaru moj, ja znam da ovo nije u redu. U samoći, iskreno sam sa sobom. Allahu, znam da ovo nije dobro, ali gospodar ne mogu. Pomozi mi, Allah moj. Onaj ko ne klanja, zna da treba da klanja. Gospodaru, ja znam da treba da klanja, ali ne mogu, Allahu, daj mi snagi. Kome Allah svjetlo ne dadne, nikomu svjetlo ne može dati. Zato od Allaha treba svjetlo tražiti, braćo i sestre. Od gospodara svih svjetova. Ne možeš ti da budeš prosvjetljen i osvjetljen i upućen ako ti Allah to ne dadne. Allah ti to neće dat dok ti mali korak prema njemu ne uradiš. A koji je to korak? Da se pred Allahom poniziš. Ja molim gospodara da nas pomogne na tom putu i da nas počasti ako Bog da, da budemo od onih s kojima će biti zadovoljan i na ovom i na budućem svijetu. Amin. Amin.